U današnjem video radu analiziram vest da je hrvatska vojska dobila prve tenkove Leopard 2 A4 iz Nemačke. Naime, kako se mogu uočiti tokom vojne parade hrvatske vojske 31. jula ove godine u Zagrebu, Hrvatska je uvela glavni borbeni tenk Leopard 2 A4 HRV u svoje oružane snage. Ova verzija nemačkog glavnog borbenog tenka predstavlja prvi ulazak borbeno-oklopne platforme Leopard 2 u hrvatsku vojsku. Do sada su isporučena samo 2 tenka i oba će se koristiti isključivo za obuku i ceremonijalno prikazivanje. Oni služe kao privremene vežbovne platforme pre planirane isporuke do 50 tenkova Leopard 2 A8 počev od 2027. godine. Tenkovi Leopard 2 A4 HRV nisu namenjeni za borbenu upotrebu, već su namenjeni za obučavanje i javne prikaze. Leopard 2 A4 HRV je baziran na standardnom tenku Leopard 2 A4 koji je Nemačka proizvodila između 1985. i 1992. godine. Zadržao je vertikalnu strukturu kupole bez uglavnog oklopa koji je uveden u kasnijim varijantama kao što su Leopard 2 A5, 2 A6 ili 2 A8. Tenk je opremljen glavnim glatkocevnim topom kompanije Rheinmetall kalibra 120 mm i dužine cevi 44 kalibara i koristi stabilizovani sistem za upravljanje vatrom sa digitalnim komponentama, laserskim daljinomerom i optičkim uređajima za upotrebu kako u dnevnim, tako i u noćnim uslovima. Njegov pogonski sistem je tečno hlađeni MTU MB 873 K501 V12 Twin Turbo dizel motor koji proizvodi 1500 konjskih snaga i omogućava maksimalnu brzinu na putu do 70 km/h. Ima procenjeni operativni domet od 450 do 500 km i borbenu masu od približno 55 tona. Pasivna zaštita tenka štiti od kinetičke energije podkalibarne municije i visokoeksplozivnih protitenkovskih projektila, a ima i zaštitu od protitenkovskih mina i ručnog protioklopnog oružja. Na ovoj verziji nije instaliran aktivni sistem zaštite tenka niti modularni oklop. Specifičnost tenka Leopard 2 A4 HRV i upotreba nemačkog VHF radio sistema SEM 80/90 umesto sistema SyncGuards RT 1702E koji se koristi u hrvatskim tenkovima M84A. Sistem SEM 80/90 predstavljen je početkom 80-ih i koji Thales proizvodi do 2021. godine, radi u VHF opsegu između 30 i 79,975 MHz, koristeći razmak kanala od 25 kHz. Dostupan je u varijantama radio uređaja male snage oko 0,4 W i 4 W i velike snage oko 4 W i 40 W u zavisnosti od varijante SEM 80 ili SEM 90. Kada se montira s antenom vozila FA80 ima domet do 17 km, sa stacionarnom antenom STA80 domet se može povećati do 30 km. Nasuprot tome SyncGuards pokriva od 30 do 87,975 MHz sa istim razmakom kanala, ali podržava frekventno skakanje i integrisano šifrovanje signala. Omogućava rad na jednom kanalu i sa frekventnim skakanjem, kompatibilan je sa svim NATO platformama i postiže operativni domet od 35 do 40 km sa pojačanjem. Korišćenje SEM 80/90 kod Leoparda 2 A4 HRV odražava njegov ograničeni operativni obim i neinteroperabilnost sa trenutnim NATO digitalnim sistemima. 2 tenka Leopard 2 A4 HRV isporučila Nemačka kao deo šireg vojnog sporazuma sa Hrvatskom. 28. oktobra 2024. godine hrvatski ministar odbrane Ivan Anušić i nemački ministar odbrane Boris Pistorius
potpisali su pismo o namerama u kojem se Hrvatska obavezala da će Ukrajini prebaciti 30 glavnih borbenih tenkova M84 i 30 borbenih vozila pešadije M80. Za uzvrat, Nemačka je pristala da isporuči Hrvatskoj do 50 tenkova Leopard 2 A8 počev od 2027. godine. Ovaj sporazum je omogućio Hrvatskoj da modernizuje svoje oklopne snage, istovremeno doprinoseći dodatnoj efikasnosti ukrajinske armije. Dva tenka Leopard 2 A4 HRV isporučena su između potpisivanja sporazuma i njihovog javnog predstavljanja tokom vojne parade 2025. godine. Oni služe isključivo kao neborbena sredstva za obuku i prikazivanje. Hrvatska trenutno nema druge varijante tenkova Leopard i posjeduje samo ova dva A4 HRV kao rezervne, dok kontingent novih Leopard 2 A8 ne uđe u upotrebu hrvatske vojske. Pre ovog sporazuma Hrvatska je u nekoliko navrata pokušala da nabavi tenkove Leopard 2. Tokom 2014. i 2015. godine razgovori sa Nemačkom fokusirali su se na moguću nabavku tenkova Leopard 2 A5 koji su trebali da dopune nabavku samohodnih haubica Panzerhaubica 2000. Zbog finansijskih ograničenja Hrvatska nije bila u mogućnosti da nastavi sa kupovinom ovih tenkova. U godinama koje su sledile, hrvatska vojska je nastavila da koristi tenkove M84 A4 Snajper, modifikaciju sovjetskog T-72 iz jugoslovenskog doba sa poboljšanim sistemima za upravljanje vatrom i komunikaciju. Ova modernizacija nije uključivala poboljšanja pasivnog ili modularnog oklopa, a tenkovi su zadržali nivoje balističke zaštite slične modelima T-72 M1M. Odluka o transferu tenkova M84 A4 i oklopnih vozila M80 Ukrajini u zamenu za tenkove Leopard 2 A8 objavljena je 2023. godine i postala je deo šire strategije Hrvatske za modernizaciju svojih kopnenih snaga koristeći zapadno naoružanje. Tenkovi Leopard 2 A8 koji će zameniti hrvatske tenkove M84 A4 bazirani su na standardu mađarske varijante tenkova Leopard 2 A7 HU, ali uključuju i značajna poboljšanja. Ovi tenkovi će imati naprednu oklopnu zaštitu, integraciju izraelskog sistema aktivne zaštite Trofi i poboljšanu svest o situaciji kroz unapređenu fuziju senzora. Isporuka novih tenkova je planirana od 2027. godine pa nadalje, a očekuje se da će biti završena do 2030. godine. Ukupna vrednost nabavke Leoparda 2 A8 procenjuje se na milijardu evra. Paket pomoći Hrvatske Ukrajini od 144 miliona evra, koji uključuje prebačene tenkove i oklopna vozila, oduzima se od ukupnih troškova, što će reći da će Hrvatsku 50 tenkova Leopard 2 A8 koštati malo manje od 20 miliona evra po vozilu. Nabavka takođe uključuje rezervne delove, dodatne motore, transportere tenkova i inženjerska vozila. Tenkovi Leopard 2 A8 će zameniti sve preostale tenkove M84 A4 u hrvatskoj vojsci i približiti oklopne snage Hrvatske punoj interoperabilnosti NATO-a u pogledu vatrene moći, borbene žilovosti i komunikacione infrastrukture. Tank Leopard 2 A4 HRV nije namenjen za borbenu upotrebu i nedostaju mu moderna poboljšanja pre svega u domenu zaštite, ali igra funkcionalnu ulogu u hrvatskom prelasku na standard tenkova Leopard 2 A8. Prikazana dva tenka Leopard 2 A4 služe kao trening vozila, omogućavajući hrvatskoj vojsci da se obučava na šasi tenkova familije Leopard i upozna se sa osnovnim procedurama održavanja i rada. Oni predstavljaju prvi primer sistema Leopard 2 koje je koristila Hrvatska, zemlja koja se do ove godine oslanjala isključivo na oklopna vozila bazirana na jugoslovenskim tenkovima M84. Njihovo prikazivanje tokom parade ove godine služilo je i simbolično i u pripremne svrhe.
Dok tenkovi Leopard 2 A8 ne počnu da stižu iz Nemačke 2027. godine, Leopard 2 A4 HRV će nastaviti da igra ograničenu, ali značajnu ulogu u planiranju nacionalne odbrane, infrastrukturi za obuku i javnoj i vojnoj demonstraciji. Sve u svemu, nakon 35 godina od samostalnosti, Hrvatska i dalje koristi jugoslovenske tenkove M84A, jugoslovenska borbena vozila pešadije BVP M80A i jugoslovenska protioklopna lansirna oruđa Polo M83, koja će većinom završiti na ukrajinskom ratištu. Tenkove M84 će zameniti nemački Leopardi 2, a hrvatske oružane snage će načiniti još jedan veliki korak u prenaoružavanju vojnom tehnikom po NATO standardu.